Za ponedeljak 21. mart zakazana je 69. sednica opštinskog veća opštine Petrovac na Mlavi. Na dnevnom redu naći će se 30 tačaka, među njima razmatranje nacrta odluke o izmeni i dopuni odluke o budžetu opštine za 2023. godinu, razmatranje nacrta odluke o promeni statuta opštine Petrovac na Mlavi, razmatranje nacrta odluke o utvrđivanju minimalne naknade za tekuće i investicije održavanje zgrada i naknade za rad prinudnog upravnika u stambenim i stambeno-poslovnim zgradama, izveštaji javnih preduzeća za prošlu godinu kao i planovi rada za 2023. godinu i druge. Sednica opštinskog veća počeće u 10 časova.